Senat, Irma, Neila, Adis, Sadat, Imran, Fazlija. Imena su Rožajaca i Rožajki mlađih od 30 godina koji su živote izgubili u saobraćajnim nesrećama u posljednje dvije godine. Nažalost, grad je danas ostao nijem pod teretom još jedne tragedije. Allahu akbar. Rožajci su se oprostili od Benjamina i Sabine Ljajić, mladog bračnog para koji je poginuo u mjestu Mateševo kod Kolašina. Naš je grad utihnuo i možda je šutnje najbolji način da iskažemo ono što osjećamo i o čemu razmišljamo. I danas ćete vidjeti kako ljudi slabo govore, samo šapuću, jer nedostaje riječi šta reći u jednom ovakvom danu. Nemili događaj pogodio je svakog pojedinca u ovoj opštini. Žao mi je porodice jednih i drugih. Svi smo pogođeni, svi smo tužni, svi smo uz porodice nastradalih. Opština Roža je proglasila je dan žalosti. Nažalost, teško mi je govoriti danas, na današnji dan, kada ispraćamo dva mlada života. Želim da iskažem žal porodicama prije svega i naravno u tom žalu učestvuje cijelo i kompletno Rože i građani Rožaja. Osnovno državno tužilaštvo u Kolašinu ispituje okolnosti koje su dovele do nesreće. Lice za koje postoji osnovana sumnja da je izvršilo krivično djelo, teško djelo protiv bezbjednosti javnog saobraćaja sa inicijalima SAC, koji je državljanin Turske, zadržano je po rešenju tužilaštva nakon prethodnog saslušanja u osnovnom tužilaštvu u Kolašinu. Na dionici puta Kolašin-Mateševo primijetan je porast saobraćajnih nezgoda, a iz Kolašinskog ODT-a upozoravaju da je od jula ove godine porastao broj onih sa smrtnim ishodima.